Dobar dan, vrijeme je za današnje izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Sud Bosne i Hercegovine odbacio je sve žalbe na odluke Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, kojim se poništavaju izbori na većini biračkih mjesta u Doboju i Srebrenici, čime su potvrđene odluke Centralne izborne komisije od 21. januara. Iz dobojskog SNSD-a poručuju da su ovakvu odluku i očekivali, dok su se iz gradske uprave Doboj oglasili saopštenjem da su obezbijedili sredstva za ponavljanje izbora. Odlukom Suda Bosne i Hercegovine da odbaci sve žalbe na odluke CIK-a Bosne i Hercegovine kojim se poništavaju izbori na 89 biračkih mjesta u Doboju za poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Sanju Vulić nije iznenađujuća. Ona je rekla da je ona potvrda izjava pojedinih članova CIK-a da traže saveznika u sudu BiH koga su očito našli. Ono što je bitno i važno jeste da će SNSD u Doboju apsolutno pobijediti. Krajnje bezobrazna i bahata je izjava Željka Bakalara. Vidjet ćemo kada će se izbori u Doboju održati kada se za to steknu uslovi. Izvinite, molim vas, ako ste se usudili da poništite izbore, onda i stvorite uslovi da se odmah ponove u skladu sa zakonom, a to je 14 dana od pravosnažnosti odluke. Imajući u vidu da je on sam priznao da krši zakon, o kakvoj mi nezavisnoj instituciji govorimo, o kakvoj državi. Ova odluka je samo dokaz koliko mi živimo u jednoj neuređenoj i katastrofalnoj državi, ali bukvalno katastrofalnoj, kada politika i neki međunarodni faktori mogu donositi odluke i birati građanima predstavnike. Naravno, dok smo mi u SNSD-u ovdje u Doboju ovakva organizacija kakva jesmo, nama nema ravnog i sigurno ćemo biti ponovo pobjednici. Kada će izbori biti održani, zavisi od novca, izjavio je predsjednik Centralne izborne komisije BiH Željko Bakalar. Za održavanje izbora sredstva postoje, poručuje predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija, što znači da ne postoji nikakav osnov niti razlog za odgađanje ili neodržavanje ponovljenih izbora u Doboju i Srebrenici. I gradska uprava Doboja obezbijedila je potrebna sredstva za održavanje ponovljenih izbora u ovom gradu saopšteno iz kabineta gradonačelnika, što znači da nema prepreka da se oni ne održe u zakonskom roku. Odjeljenje za financije i kabinet gradonačelnika su po donošenju odluke suda BiH izvršili sve potrebne radnje i obezbijedili financijska sredstva neophodna da bi se u roku od 14 dana, kako je zakonom predviđeno, održali novi lokalni izbori u Doboju. Grad Doboj, kako javnost, tako i Centralnu izbornu komisiju BiH informiše da nema nikakvih prepreka niti smetnji da se novi lokalni izbori održe u zakonskom roku. Sve što je do lokalne zajednice, u ovom slučaju grada Doboja, grad će obezbijediti u svrhu održavanja novih lokalnih izbora, stoji u saopštenju iz Dobojske gradske uprave. Ponavljanje izbora na 89 biračkih mjesta u Doboju jeste dodatni udar na budžet ove lokalne zajednice. A njima neka je na čast što građane Doboja ti izbori koštaju dodatnih 600.000 maraka. To vam je 10 stanova za mlade bračne parove, tako da toliko o njihovoj i svijesti i savjesti, ako ju uopšte imaju. I na kraju moram naglasiti da je ovo definitivno samo uvod u ono što CIK i Političko Sarajevo spremaju za 2022. godinu. Njihov cilj je, ovo im je bila generalna proba pred ono što slijedi, poništit će izbore u svim gradovima i opštinama 2022. godine gdje kandidati SNSD-a budu ubjedljivo vodili. To su vam zasigurno danas iz ove perspektive možemo reći Prijedor, Doboj i Banja Luka i Zvornik. To su 4 grada koji su oni planirali već danas da za 2022. ponište izbore. E, to će ići u jedno beznađe, nove troškove i tome slično, ali nema veze. Oni samo neko poništavi, mi ćemo pobjeđivati, jer SNSD je prosto taka pobjednička stranka. Tako da ovo je jedna velika igra, ali mi ćemo iz nje izaći kao pobjednici na štetu svima onima koji ovo pakuju. CIK Bosne i Hercegovine je 21. januara donio odluku o poništavanju izbora na većini biračkih mjesta u Doboju i Srebrenici. Podsjećamo da je gradonačelnik Doboja Boris Jerenić ovakvu odluku CIK-a ocijenio nezakonitom i isključivo politički motivisanom. Neće CIK birati vlast u Doboju, već njeni građani, poruka iz dobojskog SNSD-a. Povodom Dana Republike Srpske, predsjednica Željka Cvijanović odlikovala je sve domove zdravlja, a među njima je i Dobojski dom zdravlja. Zaposleni u ovoj zdravstvenoj ustanovi, skoro godinu dana su na prvoj borbenoj liniji u borbi protiv COVID-19, te su oni najviše zaslužni za ovo odlikovanje.
Najveći teret i žrtvu od početka pandemije virusa korona podnose zdravstveni radnici. Ni oni sami u početku nisu znali sa kakvom pošasti se suočavaju, ali su uspjeli da se reorganizuju. Među prvima u Srpskoj Dobojski dom zdravlja osnovao je COVID ambulantu. Sada rade dvije ovakve ambulante u sklopu Doma zdravlja Doboj. Imali su i do 200 pregleda dnevno, a ukupno su tokom 3 posljednja mjeseca imali oko 5800 pregleda. Jeste opao broj pacijenata u respiratornoj ambulanti, međutim to se i danas dnevno kreće oko 20 pacijenata po ljekaru, što znači da mi imamo 6 ljekarskih timova po 20 pacijenata, opet je to 120 pacijenata u toku jednog radnog dana. Nekako je ambulanta za respiratorna infekcija od momenta od kad je osnovana, to je već bio kraj marta prošle godine, sve do danas postala centar za pacijente koji imaju, ajmo reći, simptome od strane respiratornog trakta i mi smo postali koordinator njihove zdravstvene njege. Mi smo ti koji ih vežu i za laboratoriju i za službu za radiološku dijagnostiku, ali smo i koordinator zdravstvene njege između primarne i sekundarne zdravstvene zaštite. Najveći izazov iz početka je bilo organizovati sam proces rada, a zatim sad trenutno je izazov kad imate pacijenta pred sobom i kad gledate ona dva brojčića na pulsnom oksimetru i čekate da se pojavi brojka koja će vam reći kolika je saturacija kiseonika u njegovoj krvi. Nadate se da će ta brojka biti iznad 95% i da će taj pacijent moći da ostane kod vas u nadležnosti ambulante, da neće morati da ide u bolnicu i opet na kontrolnom pregledu čekate te nalaze sa iščekivanjem, pratite parametre, nadate se da će naredni nalaz biti bolji i onda se uvijek pitate a šta ako ne bude bolje, šta onda, koji korak da napravim dalje. Tako da svi smo mi nekako sazreli u ovoj situaciji, naučili smo mnogo, još uvijek je pred nama dosta toga, ali nekako se sve sleglo i polako imamo taj svoj način rada koji se pokazao za sad efikasan i adekvatan. Rade svaki radni dan, ali i u dane vikenda. Po završetku smjene, njihov radni dan se ne završava, u stalnom kontaktu su sa respiratornom ambulantom. Nakon skoro godinu dana borbe sa virusom korona, priznaju situacija je lakša, a poboljšanje očekuju i sa početkom vakcinacije, čije su pripreme u toku. Mi moramo na edukaciju u Banja Luku. Ja mislim da će to biti već iduće sedmice, gdje ćemo dobiti smjernice, znači na Institutu za javno zdravstvo. Mi moramo imati uslove, centralno je snabdjevanje, znači od instituta preuzima naš regionalni centar. Oni imaju tu opremu da se ispoštuje taj hladni lanac i taj duboki minus. Kada se te vakcine pripremi, odmrznu, znači doslovno odmrznu, znači one su se mogu koristiti, znači mogu se davati 5 narednih dana. A to podnose recimo uslovi ovih naših frižidera gdje se mora ispoštovati temperatura od 4 do 8 stepeni. Zato se mora se poraditi zaista maksimalno na organizaciji, jer od dobre organizacije zavisi uspjeh svakog posla. Znači, organizacija, koliko punktova će biti, ko će sve učestvovati, sve su to smjernice koje ćemo mi dobiti u institutu. Medalja kojom su odlikovani, kažu, predstavlja podstrek za sve zaposlene. Odlikovanje im je uručio resorni ministar iz Dobojskog doma zdravlja. Su uputili zahvalnost predsjednici Srpske koja ih je odlikovala, ali najveća zahvalnost ide zaposlenima koji gotovo godinu dana ulažu na ljudske napore da zdravstveni sistem u ovoj lokalnoj zajednici funkcioniše na najbolji mogući način. Važno je spomenuti da mi nismo imali, kako to žargonski kažu, zaposleni u javnim zdravstvenim ustanovama, ispadanja iz sistema, dakle sve službe su funkcionisale, iako je bilo sporadični oboljenja od COVID-a, znači pojedinih zdravstvenih radnika, službe i rad službi nije dolazio u pitanje. Bilo je dana kad kroz jednu COVID ambulantu prođe preko 200 pacijenata, samim ti njima treba uraditi laboratoriju, njima treba uraditi i rentgenski snimak, tako da je to zaista bilo iscrpljujuće. Ali je bitno, znači, da su ljudi
prihvatili to kao činjenicu, kao stanje, kako jeste, i da nisu izbjegavali svoje radne obaveze. Veoma važno je isto tako spomenuti da je potrošnja medicinskog materijala, zaštitne opreme, dezinfekcionih sredstava, reagensa u našoj laboratoriji drastično povećan u vrijeme COVID-a, tako da su i sami troškovi, svi materijalni, zaista u ogromnom porastu i mi smo se izborili, ali u svemu tomu nam je pomogla i gradska uprava, gradske vlasti, koje zaista imale razumijevanja za sve naše ideje kako bi ušli što spremniji u ovu borbu i naravno donirali su nam značajna financijska sredstva bez čega vjerovatno mi ne mogli funkcionisati, jer kako sam rekao, zaista je potrošnja kompletnog materijala žestoko povećana. Povodom Dana Republike Srpske, osim domova zdravlja, odlikovano je i 7 bolnica. Ordenom zastave sa srebrnim vijencem odlikovana je i Dobojska bolnica Sveti apostol Luka. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u današnjem izdanju emisije Aktualno u Doboju. Želim vam ugodan ostatak dana i večeri.